U susret dualnom obrazovanju kao i prilagođavanju određenih obrazovnih profila na ovom sistemu obrazovanja u Poljoprivrednoj školi Sonja Marinković prisustvovali smo praktičnoj nastavi koju su sprovodili učenici trećeg razreda obrazovnog profila proizvođač prehrambenih proizvoda. Profesorka Miroslavka Hrkalović nam je predstavila proces proizvodnje i naglasila da u školi postoje uslovi za kompletnu proizvodnju kao i dobijanje gotovog proizvoda spremnog za tržište. Danas se radi na proizvodnji džema od šljiva. S obzirom da sada nije sezona šljiva i zahvaljujući tome što mi u školi posjedujemo hladnjaču sa dve komore u minusu i dve komore u plusu, imamo mogućnost da kada je sezona voća i povrća zamrznemo to i onda u zimskom periodu kada nemamo svežu sirovinu vršimo preradu. Što znači da danas od zamrznute šljive vršimo proizvodnju džema. Reč je o proizvodima koji se pasterizuju, odnosno o veoma zdravim proizvodima gde se ne dodaje konzervans. Također bih istakla da je u našoj radionici, u školi, kao i našoj pekari i našoj kuhinji u domu učenika uveden HACCP sistem, što govori da se radi o zdravstveno bezbednoj hrani, jer mi u radionici i školskoj pekari vršimo proizvodnju određenih proizvoda koji idu u naš dom učenika za ishranu naših učenika. I veoma nam je važno, dakle, da ti proizvodi budu bezbedni. Također bih istakla da u tom HACCP sistemu su uključeni svi ljudi koji ovde rade, počev od učenika, preko saradnika u nastavi, profesora, upravnika i direktora koji je na čelu HACCP tima. Direktor škole Vidoje Vukašinović naglasio je značaj ovog obrazovnog profila za privredu našeg kraja. Proizvođač prehrambenih proizvoda je obrazovni profil na trogodišnjem školovanju i to je jedan od profila koji još nije reformisan u našem području rada. Ovaj profil je izuzetno potreban našoj privredi i ubačen je i u obrazovanje u dualnom sistemu. Zakon o dualnom sistemu je trenutno u proceduri, ušao u vladu, iz vlade treba da ide u skupštinu i vrlo brzo će se naći na raspravi u Narodnoj skupštini, tako da ćemo uskoro imati i zakon o dualnom sistemu gdje jasno propisuje obaveze škole, obaveze poslodavaca i obaveze roditelja, odnosno učenika. A što se tiče naših uslova kojima mi obrazujemo na današnje naše proizvođače prehrambenih proizvoda, imamo sve potrebne uslove, tako da idemo i u susret u dualnom obrazovanju, da ćemo moći kompletno da se odmah uključimo da i ovi obrazovni profili se obrazuju po dualnom sistemu. Znači, potrebno je uraditi standarde kvalifikacija kako bi učenici posle završetka školovanja bili odmah spremni da se uključe u proces proizvodnje, da li da rade u nekoj kompaniji kod poslodavaca ili bit će sposobni da mogu i svoje radionice otvarati za preradu voća i povrća ili neke druge oblasti iz prerade hrane.